Tradicionalni kongres reumatologa Srbije i ove godine održava se u hotelu Cepteru u Vrnjačkoj Banji. Veliki broj stručnjaka iz Srbije i zemalja u okruženju naredna tri dana, pored stručnih predavanja, pratiće i dve akreditovane radionice koje se posebno boduju. Kongresu prisustvuju i predstavnici Udruženja bolesnika obolelih od reumatskih bolesti. Vodeći Udruženja obolelih od reumatskih bolesti od osnivanja, ali pored mene tu su osnivači profesorka Jelena i profesor Damjanov i profesorka Radmila Petrović. Ja se zahvaljujem na inicijativi i upornosti da se danas osnujete i da mi ovako lepo radimo 11. godinu. Ono što je lepo, da se pohvalim, da mi jako sarađujemo sa Evropskim udruženjem za reumatologiju. Osnovali smo se 2007. Ušli smo u EULAR 2009. Dobili smo projekat EULAR-a 2011. To je bila edukativna poseta Nemačkoj reumaligi i od njih smo mnogo naučili. Zatim, ove godine, također moram da se pohvalim, pored projekta koji je profesorka navela, znači u oči rano ne oklevaj, mi imamo još jedan projekat, a to je edukativna poseta Švedskoj, gde od njih treba da naučimo šta znači pacijent-partner. Državni sekretar Ministarstva zdravlja, docent dr. Ferenc Vicko, podsjetio je prisutne da od reumatskih bolesti u Srbiji boluje četvrtina stanovništva, što se poklapa sa evropskom statistikom, i najavio dalju saradnju prvenstveno u ekonomskom smislu Ministarstva zdravlja i Udruženja reumatologa. Praktično ono što je nama bitno kao državi da možemo planirati i sredstva, a i da se odnosimo prema našim bolesnicima onako kako treba. I to nije samo to, znači ta važnost je praktično ta socioekonomska strana tih bolesti. Pojedinačno znamo da je najveći invaliditet praktično uzrokuje i to su bolesti koje sprečavaju pacijente u najvećoj meri u nekim njihovim i društvenim, socijalnim i ekonomskim mogućnostima. Sa te strane, naravno, ovakvi kongresi su vrlo bitni da uočimo patogenezu, da napravimo ranu dijagnostiku, da pravovremeno lečimo i time postignemo uspeh. To bi bilo ono 3P, 4P, ne znam ni koliko, ali to kaže integrativna medicina, da lečimo pravog bolesnika na pravi način, na pravo mesto sa pravim ishodom. Prigodan program povodom otvaranja godišnjeg kongresa reumatologa pripremili su baletski prvaci Narodnog pozorišta iz Beograda na čelu sa Konstantinom Kostjukovim. Teme ovogodišnjeg kongresa, koji se u Vrnjačkoj Banji u hotelu Cepter održava do 15. septembra, su reumatoidni artritisi i drugi artritisi, sistemske bolesti vezivnog tkiva, metaboličke bolesti zglobova i kostiju, degenerativna oboljenja zglobova i kičmenog stuba i druge reumatske bolesti.